Dobroveče, ovo su vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić, a ovo su događaji koji su obeležili današnji dan. Danas u Beogradu održana 50. skupština stalne konferencije gradova i opština. U toku pojačana kontrola saobraćajne policije. Rekonstrukcijom unutrašnjosti opšte bolnice u Leskovcu doći će do nove organizacije rada urgentnog bloka i drugih službi. U Beogradu je danas održana 50. skupština stalne konferencije gradova i opština. Da pogledamo. Danas je u Beogradu održana 50. skupština stalne konferencije gradova i opština kojom je predsedavao i koju je otvorio predsednik stalne konferencije i gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. U sklopu otvaranja gradonačelnik Cvetanović je istakao da je velika čast da je otvorio ovo zasedanje i da je godina na izmaku bila vrlo uspešna. Želim ovom prilikom zahvalim našim partnerima iz vlade Švajcarske na dugogodišnjoj saradnji, na podršci kada je u pitanju razvoj i razvitak naše organizacije. Krajem ove godine završava se 12. godina švajcarske podrške institucionalnom razvoju stalne konferencije gradova i opština. U velikoj meri ova podrška doprinela je da naša organizacija bude sposobna, da odgovori na potrebe koje imaju sve naše članice i da bude pravi predstavnik lokalnih vlasti kao i sagovornik svih naših nacionalnih institucija. U svim reformskim procesima koji su bili ili su u toku. Verujemo da ćemo već od početka naredne godine nastaviti našu saradnju na ostvarivanju ciljeva strateškog plana stalne konferencije gradova i opština, zajednički podržati planirane reforme javne uprave i lokalne samouprave koje su predviđene pre svega nacionalnim strateškim dokumentima. Tokom 2023. godine SKGO planira da nastavi organizaciju brojnih obuka, izradu novih priručnika, raznih modela, mnogih dokumenata i da pruži pre svega stalnu, savetodavnu i stručnu podršku za rad svih lokalnih administracija. Radit ćemo na daljem unapređenju svih servisa i načinu podrška koje već imamo, a kao što ćete imati priliku da vidite danas, pokrenut ćemo i nove servise za naše članice koje želimo da na taj način pomognemo razvoj gradova i opštine i svih lokalnih samouprava u celini. Očekujemo da ćemo i naredne godine organizovati brojne sastanke naših organa, naših tela i mreža, da ćemo imati puno novih radionica, okupljanje pre svega stručnih lica, stručnjaka oko najvažnijih tema iz rada svih naših lokalnih samouprava. Nastavljamo intenzivnu međunarodnu bilateralnu i multilateralnu saradnju, saradnju sa našim partnerima u cilju unapređenja rada lokalnih samouprava, razmena znanja, primere dobre prakse, odnosno podršku za učešće naše zemlje u važnim procesima u Kongresu lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope, Zajedničkom konstitutivnom odboru Srbije i Komiteta regiona Evropske unije, Savetu evropskih opština i regiona kao i regionalnim inicijativima u okviru mreže NALAS. U sklopu uvodnih obraćanja obratio se i Aleksandar Martinović, ministar državne uprave i lokalne samouprave. On je naglasio da će ovo ministarstvo pružati podršku svim gradovima i opštinama u daljem radu. Govorio je i gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić, on je čestitao jubilej. Danas su se obratili šef delegacije Evropske unije Emmanuel Geoffrey, ambasador Švajcarske konfederacije Urs Schmidt i ambasador Republike Francuske Pierre Kouchner. Oni su čestitali godišnjicu i iskazali zadovoljstvo povodom saradnje. Predsednik stalne konferencije gradova i opštine i gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović danas je predstavio rezultate rada u tekućoj godini i planove za buduću. SKGO zalaže za jačanje lokalne samouprave, za odgovornost, nadležnost i stručnih i finansijskih kapaciteta, za punu saradnju sa svim nivoima javne uprave, u cilju ostvarivanja boljeg života za naše građane. Verujemo da će naredna godina biti veoma dinamična u delu novih politika i propisa koji će pripremiti Vlada Republike Srbije, posebno u procesu evropskih integracija. Stalna konferencija je spremna da pruži svoj puni doprinos i aktivno predstavlja stavove i interese lokalnih vlasti u ovom procesu. Da bi decentralizacija funkcionisala u praksi,
potrebno je da stalno napređujemo kapacitete lokalnih vlasti i da ostvarujemo ono što je u našim nadležnostima. U skladu sa tim, SKGO planira značajnu podršku našim članicama u sledećoj 2023. godini. Ove godine već pokrenuto 52 nova paketa podrške našim članicama, koji će se sprovoditi i naredne godine, a planirano je pokretanje još preko 40 dodatnih paketa. Ta podrška biće pre svega iz oblasti na kojima ćemo raditi, to su planovi razvoja lokalnih samouprava, srednjoročni planovi, kapitalni budžeti, građansko učešće u donošenju budžeta, administrativna efikasnost, sprečavanje korupcije, zaštita životne sredine, smanjenje rizika od katastrofa, žensko preduzetništvo i rodna ravnopravnost. Tokom ove godine potpisan je ugovor o sprovođenju izuzetno važnog programa i sredstva IPA 2020. godine pod nazivom Podrška održivim uslugama socijalne zaštite u zajednici i politikama uključivanja na lokalnom nivou. Oni će već započeti početkom sledeće godine u saradnji sa resornim ministarstvom i drugim partnerima, kao i sa vladom i sa delegacijom Evropske unije. Očekuje nas veoma značajna podrška gradova i opština u oblasti socijalne zaštite, kao i socijalne inkluzije. Što je još važnije, ova podrška usmerena je na jačanju položaja i kvaliteta života najugroženijih kategorija stanovništva, onih koji su na donjem pragu socijalne izdržljivosti, a nalaze se i žive u našim lokalnim zajednicama. Pored izgradnje kapaciteta svih lokalnih samouprava, predviđena je direktna tehnička podrška, kao i finansijski grantovi u iznosu od 1,3 miliona evra. To se odnosi pre svega na 20 lokalnih samoupravama za uspostavljanje proceduralnih, finansijskih i organizacionih mehanizma za pružanje pre svega usluge socijalne zaštite. Stalna konferencija gradova i opština se zalaže za jačanje lokalnih samouprava i njenih odgovornosti, nadležnosti i stručnih i finansijskih kapaciteta, ali i za punu saradnju sa svim nivoima javne uprave u cilju ostvarivanja boljeg života za naše građane. Verujemo da će naredna godina biti veoma dinamična u delu novih politika i propisa koji će se primenjivati, a posebno od strane vlade u procesu evropskih integracija, podvukao je on. U toku je pojačana kontrola saobraćajne policije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije do 11. decembra ove godine sprovodit će međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja koja će biti usmerena na otkrivanje prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Tokom akcije koja se istovremeno sprovodi u 30 evropskih zemalja koje su članice organizacije ROADPOL, mreža saobraćajnih policija Evrope, saobraćajna policija u Srbiji svakog dana će angažovati sve raspoložive alkometarske uređaje kao i uređaje za kontrolu prisustva psihoaktivnih supstanci u organizmu, istakao je u izjavi za televiziju 4S komandir saobraćajne policije u Leskovcu Vladica Stojanović. Bezbednost saobraćaja jeste jedan od prioriteta rada policijske uprave u Leskovcu. Saobraćajna policija vrši kako redovne, tako i pojačane aktivnosti u cilju otkrivanja one vrste prekršaja koje su u direktnoj vezi sa nastankom saobraćajnih nezgoda. Od početka godine mi smo sproveli 10 centralnih akcija pojačane kontrole saobraćaja, 9 međunarodnih akcija pojačane kontrole saobraćaja u saradnji sa Evropskom mrežom saobraćajnih policija i 27 regionalnih akcija pojačane kontrole saobraćaja. U većini slučajeva cilj tih akcija jeste otkrivanje prekršaja neprilagođene brzine i vožnje pod uticajem alkohola i psihoaktivnih supstanci. U toku ove nedelje sprovodi se međunarodna akcija pojačane kontrole saobraćaja upravo sa ciljem otkrivanja prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Od početka 2022. godine zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola saobraćajna policija u Srbiji isključila je 57.100 vozača, što je za 11.000 više u odnosu na prošlu godinu, a čak 10.580 vozača zadržano je na trežnjenju u službenim prostorijama i
jer su upravljali vozilom sa više od 1,20 promila alkohola u organizmu. U istom periodu u službenim prostorijama zadržano je 2330 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, što je za 1000 više u odnosu na isti period prošle godine. Kako ističe Stojanović, u toku ove godine policijski službenici saobraćajne policije u kontroli saobraćaja na teritoriji policijske uprave u Leskovcu otkrili su 6142 saobraćajna prekršaja prekoračenja brzine, što je negde za 56% više u odnosu na isti period prošle godine, a takođe isključeno iz saobraćaja 775 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom alkohola i 51 pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, što je za 66% više u odnosu na isti period prošle godine. Hteo bih da napomenem da je u toku ove godine da su policijski službenici saobraćajne policije u kontroli saobraćaja otkrili 6142 saobraćajna prekršaja prekoračenja brzine, što je negde za 56% više nego u odnosu na isti period prošle godine. Takođe smo isključili saobraćaja 775 vozača koji su učestvovali u saobraćaju pod dejstvom alkohola i 51 vozača koji učestvovao u saobraćaju pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. To je negde oko 66% više nego u istom periodu prošle godine. To je na nivou Jablaničkog okruga ili Srbije? To je na nivou Jablaničkog okruga. Kad uporedimo našu zemlju i zemlju u okruženju, gde smo mi, gde su oni? Zavisi, nije, od zemlje do zemlje su specifični uslovi za odvijanje saobraćaja. Mislim da smo mi negde tu po svim statističkim pokazateljima na sredini. Znači, uklapamo se u standarde polako. Tako je. I hteo bih da napomenem takođe da će policijski službenici saobraćajne policije u daljem periodu i u daljem radu pojačano vršiti otkrivanje ovih prekršaja koji su u direktnoj vezi sa nastankom saobraćajnih nezgoda, a hteo bih i da uputim apel svim vozačima, odnosno učesnicima u saobraćaju, kako vozačima, tako i pešacima, da poštuju saobraćajne propise, jer samo tako štite svoj život i život njihovih bližnjih. Ministarstvo unutrašnjih poslova povodom predstojećih slava i praznika apeluje na sve građane da poštuju saobraćajne propise i da odgovornim ponašanjem doprinese očuvanju bezbednosti saobraćaja na putevima. Rekonstrukcija unutrašnjosti Leskovačke opšte bolnice doći će do reorganizacije rada urgentne i drugih službi. Kako je u izjavi za televiziju 4S istakao direktor opšte bolnice u Leskovcu dr. Nebojša Dimitrijević, uporedo sa adaptacijom unutrašnjosti Leskovačke opšte bolnice, fazno će se raditi i reorganizacija urgentnog bloka. On je dodao da će se otvoriti novi ulaz ovaj blok kako bi se olakšao pristup zdravstvenim vozilima i ekipama. Ujedno ovaj deo će se proširiti, napravit će se nove čekonice, a bit će napravljene i nove specijalističke ambulante za sve lekarske segmente specijalnosti. Urgentni blok će, to je već deo koji je vrlo kompleksan za rad, jer morat ćemo da radimo fazno, zato što će se raditi jedan deo gde se planira novi ulaz za urgentni centar, koji će biti sa druge strane, gde se ne mešaju ulazi ili pacijenti za diagnostiku, pacijenti za intervencije i posete i hitna služba. Znači, ona će popolno ulaziti sama, imaće ulaz da će biti ulaz i izlaz, da pacijent mnogo brže se stiže tu, da ne pravimo taj zastoj. Proširit će se, napravit će se čekaonice, jer ovo što vidite sada, to je jedna improvizacija kad nemate adekvatnu čekaonicu, nemate adekvatne prostorije, u službi za diagnostike, u laboratoriji imate 500-600 ljudi, a nemate čekaonicu, ljudi čekaju hodniku, što je stvarno poražavajuće. Na radiologiji čekaonice za 10 ljudi imamo dnevno 50-60 neka čekaju, ali sve to pravljeno vreme, 60 i neke godine do 70, kada je završeno, kad je laboratorija ima jedan aparat i kad je imao jedan rengen u diagnostici. Sada su sad masa aparata u laboratoriji i diagnostičkih aparata, tako da prosto došlo vreme da se promeni taj sistem, odnosno se promeni i prostorno i organizacijno. A reorganizacija rada?
Znači, da, bit će dole i ambulante napravljene, tako da će svaka specijalistička ambulante, svaki specijalista će imati svoju ambulantu gde će raditi sa pacijentima koji stižu u službu urgentne medicine. Znači, bit će ambulante za internistom, za hirurga, za ortopeda, za urologa, za... znači, svako će imati svoj deo gde će moći jako brzo da interveniše. Doktor Nebojša Dimitrijević, direktor bolnice, potvrdio je da se vrlo brzo očekuje početak radova na drugoj fazi rekonstrukcije ove zdravstvene ustanove, koja će u tom periodu funkcionisati u izmenjenom režimu. Danas su iz gradske kase isplaćena sredstva za oblast obrazovanja. Iz budžeta grada za redovne troškove obrazovnih institucija na teritoriji grada isplaćena je danas svota od 4.676.515 dinara. Pored troškova osnovnih i srednjih škola danas je isplaćeno i 3.099.818 dinara za funkcionisanje predškolske ustanove Vukica Mitrović. U Leskovcu će biti održan prvi Coverfest. Prvi Coverfest, festival mladih muzičkih izvođača, bit će održan od 9. do 11. decembra ove godine u Leskovačkom kulturnom centru. U petak 9. i u subotu 10. decembra u 14 sati bit će održano polufinale, dok će finale Coverfesta biti održano u nedelju 11. ovog meseca sa početkom u 13 časova. Ulaz na Coverfest je slobodan. Budući da je odziv škole i kandidata bio iznad očekivanja, odlučeno je da svi kandidati, odnosno njih 63, uzmu učešće u okviru dva polufinala, kada će najboljih 24 stručni žiri odabrati za finale. Kandidati su iz cele Srbije i to od Vranja do Subotice. Coverfest podržan je od strane Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. Grad Leskovac organizovaće prve zimske igre. Prve zimske igre na vodi u Leskovcu bit će održane 13. decembra od 18 sati na bazenu Sportsko-rekreativnog centra Dubočica. Ekipu čine 4 takmičara, minimum jedna devojka. Prijava ekipa je besplatna, broj ekipa je ograničen. Ekipe će se takmičiti u 10 igara. Za 3 prvoplasirane ekipe, kao i za najmlađeg učesnika, obezbeđene su nagrade. Meteorolozi kažu da nas i narednih dana, a u skladu sa godišnjim dobom, očekuje hladno i promenljivo vreme. Sutra umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom, vetar slab, umeren istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 6, najviša dnevna od 8 do 14 stepeni. U petak umereno do potpuno oblačno, tek ponegde sa kišom, vetar slab do umeren istočnog pravca. Najniža temperatura od 2 do 7, najviša dnevna od 10 do 15 stepeni. Prema prognozi meteorologa, od 10. do 14. decembra biće umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom. U Košavskom području će u subotu i dalje duvati umeren jak jugoistočni vetar. Od nedelje na planinama sneg. Na kraju vesti još jednom da se podsjetimo na najvažnije događaje dana. Danas u Beogradu održana 50. skupština stalne konferencije gradova i opština. U toku pojačana kontrola saobraćajne policije. Rekonstrukcijom unutrašnjosti opšte bolnice u Leskovcu doći će do nove organizacije rada urgentnog bloka i drugih službi. Pratili ste vesti televizije 4S, hvala na pažnji i prijatno večer.